Poštovani gledalci, dobroveče. Ja sam Darko Božić i pratite vesti Knjaževac Infa. Sutra iz Bučija kreće planinarski uspon na Tupižnicu, in honor of my donor. U čast donora 23-godišnje Sandre Živković iz Knjaževca, koja je pre dve godine imala transplantaciju pluća u Beču. Ova planinarska akcija koju organizuje udruženje Buk i planinarsko društvo Babin Zub, deo je nacionalne kampanje Produži život, koju sprovode Ministarstvo zdravlja i RTS. Osim planinarenja, učesnici će imati priliku da se od lekara informišu o značaju zaveštanja organa i potpisivanja donorskih kartica, kao i da na licu mesta potpišu donorske kartice. Prihod od prodatih majica sa uspona biće uplaćen u Udruženju za cističnu fibrozu Srbije, bolesti koja je razlog Sandrine transplantacije. U okviru aktivnosti razvojnog programa Evropski progres, koji ima za cilj povećanje konkurentnosti lokalnih ekonomija, obavljena su dva javna poziva za dodelu bespovratne pomoći za sertifikaciju i resertifikaciju međunarodnih standarda kvaliteta, kao i za projekte zaštite oznake geografskog porekla. Evropska unija i vlada Švajcarske izdvojile su ukupno 177.000 evra za podršku najmanje 33 projekata. Javni poziv biće otvoren do 23. oktobra 2015. godine. Pravo učešća na konkursu za standarde imaju sva mikro, mala i srednja preduzeća, kao i poljoprivredne zadruge, dok na poziv za zaštitu oznake geografskog porekla mogu da odgovaraju udruženja, građana i institucije, kao i fizička i pravna lica koja na teritoriji 34 opština obuhvaćene programom proizvode artikle koje nose naziv geografskog područja na kojem se proizvode. Jedna od opština obuhvaćena programom je i Knjaževac. Demokratska stranka Srbije i Srpski pokret Dveri počeli su prikupljanje potpisa protiv prodaje Telekoma. Patriotski blok očekuje dovoljan broj potpisa kako bi se o prodaji ključnog privrednog resursa Srbije građani izjasnili na referendumu. Telekom Srbije treba reformisati i omogućiti da bolje radi bez zapošljavanja partijskih kadrova, ali nema ni jednog razloga da se jedna od najprofitabilnijih kompanija u Srbiji proda, kategorično je profesor dr. Jasmina Vujić sa Berkli univerziteta u Kaliforniji. Kompaniju koja zarađuje godišnje 1 milijardu evra, koja sada ima profit od 150 do 200 miliona evra godišnje i otplaćuje 25% od OTE-a koje je kupljeno nazad, za dve godine to će da otplati, tako da će tada imati godišnji profit i do 400 miliona evra. Niko koji logički misli ne bi prodao. Drugo, ova kompanija investira jako puno u inovacije, uvodi nove servise, širi se i u ruralne predele, tako da je dobila nagradu od Evropske unije kao najveći investitor u informacionoj tehnologiji u ovoj celoj regiji. Drugo, pored Telekoma Srbije ima još 6 pridruženih preduzeća, uključujući 65% od Telekoma Republike Srpske, 85% od MTEL-a, Arena Sport, Dunav banka za digitalno bankarstvo. Tako da bi prema našim procenama ne samo nekoliko hiljada zaposlenih u Telekomu odmah dobilo otkaze ako kupi strana kompanija, nego bi svi podizvođači, mali proizvođači koji rade sa Telekomom, kojih ima vrlo veliki broj, izgubili isto poslove, što bi sa njihovim porodicama ugrozilo oko 100.000 građana ove zemlje. Demokratska stranka Srbije i Srpski pokret Dveri počeli su prikupljanje potpisa protiv prodaje Telekoma. Patriotski blok očekuje dovoljan broj potpisa kako bi se o prodaji ključnog privrednog resursa u Srbiji građani izjasnili na referendumu. Ovu akciju naši opštinski odbori, to je Pokreta Dveri i Demokratske stranke Srbije, žele da postignu time da vlada Srbije, koja trenutno želi pošto po to da proda javno preduzeće Telekom Srbije i da je jedno od preduzeća koja godišnje unosi u budžet Republike Srbije između 150 i 200 miliona dolara, da u ruke strancima. Mi želimo da postignemo to, da dignemo javnost i na noge, da potpišu ovu peticiju, da bi sama ta peticija mogla i taj njegov potpis da izazove i referendum na kome bi se građani Srbije izjasnili da li žele da prodaju Telekom Srbije ili ne. Da podsjetim građane da je i ova sadašnja vlast, tačnije Srpska napredna stranka, bila protiv prodaje Telekoma Srbije kad je prethodna vlada to htela da proda sa gotovo
istim i ciljevim i zahtjevima koje mi danas imamo. Svi sindikati Telekoma Srbije su protiv prodaje Telekoma. Oni su pokrenuli ovu peticiju, mi smo im se priključili da im pomognemo da dođu do 100.000 potpisa, da bismo izazvali referendum u Srbiji i da bismo sprečili prodaju Telekoma. Jer verujemo da je većina građana Srbije protiv prodaje Telekoma. Također, stručna javnost je dala svoje mišljenje. Svi državni funkcioneri su dobili to mišljenje i svima je jasno i znaju da ne treba prodati Telekom. Samo neki njihovi neznani viši ciljevi ili političke odluke mogu da donesu takvu odluku da uopšte pomisle da treba Telekom da se proda. Peticiju Telekom je naš do sada je potpisalo nekoliko stotina građana, među kojima su doktori nauka, profesori univerziteta i akademici. Građani Knjaževca peticiju mogu da potpišu u stranačkim prostorijama Dveri i DSS-a svakoga dana u popodnevnim časovima. Dori Mix iz Knjaževca i Kim Tech iz Beograda treću godinu za redom organizuju putujuću izložbu računara i tehnike. Posetioci imaju priliku da po akcijskim cenama i raznovrsnim pogodnostima kupe računare i opremu, televizore, male kućne aparate. Izložba traje do nedelje 13. septembra. Treću godinu za redom Knjaževčani imaju priliku da u Domu kulture posete putujuću izložbu računara i tehnike koju organizuje kompanija Kim Tech iz Beograda u saradnji sa Doremixom iz Knjaževca. I ove godine možete da vidite veliki broj računara, televizora, mobilnih telefona, zatim malih kućnih aparata. Pored televizora imamo i DVB te dva tunere koji vam omogućavaju digitalnu televiziju. Pogodnosti za kupce su sledeći. Mogu da kupuju administrativnom zabranom od 6 do 36 meseci, zatim odloženo plaćanje na 12 mesečnih rata bez kamate, zatim kreditima i kreditnim karticama. Po rečima organizatora, interesovanje za izložbu računara i tehnike je zadovoljavajuće. Putujuća izložba je jučer otvorena, čitav dan je padala kiša, ali to nije omelo posetioce da dođu. Jučer je najviše prodano televizora, zatim mobilnih telefona i tableta. Danas očekujemo veću posećenost pošto ne pada kiša. Putujuća izložba računara i tehnike u Knjaževačkom domu kulture otvorena je do nedelje 13. septembra. Memorijalni turnir Zoran Ristić Pekar bit će u Knjaževcu održan 12. i 13. septembra u Hali Kaplar. Na turniru koji je posvećen jednom od najboljih košarkaških trenera u Knjaževcu učestvovaće ekipe iz Leskovca, Niša, Pirota i Knjaževca. U subotu 13. septembra od 17 časova sastaju se Pirot i Konstantin, član prve lige, a od 19.30 Knjaževac igra protiv Zdravlja iz Leskovca, člana prve B lige Srbije. Utakmica za treće mesto igra se u nedelju od 17 časova, dok će pobednik turnira biti odlučen u meču koji počinje u 19.30. Sve utakmice turnira igraju se u Hali Kaplar. Prema prognozi Meteo Knjaževca, sutra u Knjaževcu prepodne pretežno oblačno u toku dana razvedravanje. Jutarnja temperatura 11, maksimalna dnevna, više nego danas, bit će 23 stepena. Poštovani gledalci, to je bilo sve u vestima Knjaževac Infa za petak, ali za ovu radnu nedelju. Prijetno veče.